Assalamu alaikum, poštovani gledatelji, gledate vijesti BIR televizije. Premijer kanadske pokrajine New Brunswick i gradonačelnik Halifaxa pozvali su svoje građane da se pridruže Kanađanima i posebno preživjelim žrtvama genocida u Srebrenici koji žive u Kanadi u komemoraciji genocida, sjećanju na žrtve genocida i osudi najvećih zločina poslije holokausta u Evropi. Između ostalog, premijer i gradonačelnik su se pozvali na upravo usvojenu rezoluciju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija kojom je 11. juli proglašen Međunarodnim danom sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini putem Ureda za društvenu brigu pomogao je rad humanitarne organizacije Help Others donacijom konzerviranih prerađevina kurbanskog mesa u vrijednosti od 10.000 konvertibilnih maraka. Turski vojnici su podijelili pakete sa osnovnim prehrambenim artiklima porodicama u potrebi, a spisak porodica u potrebi zatražili su od Međlisa Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Ferid Efendija Ganić, koordinator za društvenu brigu Međlisa Islamske zajednice u Sarajevu, istakao je da je spisak sačinjen na bazi zahtjeva koji su prikupili u proteklom periodu od porodica kojima je takav vid pomoći potreban. Ističući kako institucije Republike Turske svakodnevno pružaju pomoć građanima Bosne i Hercegovine, Ganić je kazao da je u planu nastavak tih aktivnosti. Vježba ocjenjivanja dinamičan odgovor 24/4 po NATO konceptu operativnih sposobnosti, ocjenjivanja i povratnih informacija u kojoj su učestvovali pripadnici komandi jedinica 4. pješadijske brigade i pridodati sastava iz drugih jedinica oružanih snaga Bosne i Hercegovine uspješno je okončana u Centru za borbenu obuku u kasarni Mika Bosnić-Manjača. Cilj vježbi je bila procjena spremnosti i obučenosti u izvođenju širokog spektra operacija i prezentacija operativnih sposobnosti pripadnika 4. pješadijske brigade oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ramiz Salkić, zastupnik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, ovih dana u 5 njemačkih gradova promovira svoju knjigu Genocidna namjera Bratunac 1992. A tokom posjete dotakao se i glasanja naše dijaspore na izborima. Rekao je da država Bosna i Hercegovina treba svakog svog dobronamjernog građanina gdje god da onda naživi. Danas borba za ideju Bosne i Hercegovine traje demokratskim sredstvima i u toj borbi dužni su i obavezni učestvovati svi njeni građani. Raspisan je konkurs za dodjelu novinarske nagrade Nino Ćatić. Nagrada će po peti put biti dodijeljena 10. jula u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Objavili su na konferenciji za novinare članovi udruženja Biti novinar. Na konkurs, koji će biti otvoren do 30. juna ove godine, a mogu se prijaviti novinarki i novinari iz Bosne i Hercegovine, ali i regiona koji su i u proteklom periodu izvještavali o događajima oko Srebrenice, a o temi Međunarodni dan sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici, nova šansa za katarzu i civilizacijsko postignuće. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija usvojilo je nacrt rezolucije kojom se traži podrška za prijedlog koji je najavio američki predsjednik Joe Biden, a koji se sastoji od tri faze i predviđa trenutni prekid vatre u Gazi. Palestinski pokret Hamas pozdravio rezoluciju Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija o prekidu vatre u Gazi, izrazivši svoju spremnost da se uključi u indirektne pregovore kako bi se to ostvarilo. Iz Hamasa su poručili da pozdravljaju što je u rezoluciji naveden dio o trajnom prekidu vatre, potpunom povlačenju Izraela iz Gaze, razmjeni zarobljenika, rekonstrukciji i povratku civila. Opširnije o večerašnjem dnevniku BIR televizije. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.